Na magistralnom putu Tuzla-Sarajevo, 9 km od Tuzle, smještena je firma Profine BH d.o.o., najveći bosansko-hercegovački distributer PVC profila i repromaterijala za proizvodnju i montažu prozora i vrata. Priča o uspjehu počinje sa ranim istraživanjima plastičnih materijala u sklopu korporacije Dinamit Nobel, a nastavlja se sa kompanijom HT Troplast, koja 1954. godine proizvodi prvi PVC prozor. U Bosni i Hercegovini je ovaj svjetski koncern prisutan još od kraja 1995. godine kroz marketinški program isključivo pod imenom Trokal te kroz konsignacioni lager od 1997. u Tuzli. U januaru 1998. godine osniva se firma pod imenom HT Troplast Bosna d.o.o. sa 8 uposlenih, a sjedište firme se 2001. godine seli u novoizgrađene objekte u Živinicama. U međuvremenu firma se širi spajanjem brendova KBE i Kemerling i 2.7.2004. kod nas mijenja ime u Profine BH d.o.o. Zahvaljujući jasnoj poslovnoj viziji i kontinuiranom razvoju te jakim partnerima koji su svojim rastom i uspjehom podsticali rast i uspjeh, firma Profine BH d.o.o. veoma brzo postaje vodeća na domaćem tržištu. Saga je to o uspjehu u Bosni i Hercegovini, koja od ranih početaka firme Profine BH i njenih partnera svjedoči o predanosti i hrabrosti ljudi ujedinjenih idejom o novom, boljem životu i većim poslovnim uspjesima. Da je ovaj cilj dostignut, najbolje svjedoče zadovoljni i uspješni partneri širom Bosne i Hercegovine. Dobrodošli u Profine BH, kćerku firmu Profine GmbH iz Njemačke. Uspjesi u prvoj djelovnoj fazi u Bosni i Hercegovini krunisani su otvaranjem nove moderne hale u Živinicama 2001. godine. Nedugo potom otvorena je i druga hala 2003. godine sa proširenjem u 2007. na zemljištu ukupne površine od 11.000 kvadratnih metara. Ovom investicijom se firma Profine još čvršće vezala za bosansko-hercegovačko tržište. Gledajući u širim okvirima, firma Profine drži 22% europskog tržišta sa ukupnim prometom od 888 miliona eura u 2007. godini. Sa 26 proizvodnih mjesta u 21 zemlji, firma upošljava oko 3800 radnika koji ostvaruju godišnji plasman od 450.000 tona visokokvalitetnih PVC profila. Što se tiče Bosne i Hercegovine, firma Profine BH ima preko 120 autoriziranih kupaca za proizvodne brendove Kemerling, Trokal i KBE. Imajući u vidu da svaki od naših partnera u Bosni i Hercegovini ima u prosjeku od 5 do 200 radnika, evidentno je da firma Profine BH d.o.o. indirektno podstiče upošljavanje preko 1500 ljudi. Obzirom na stanje u branši na domaćem tržištu, procjenjujemo da Profine grupacija u 2007. pokriva 33% ukupnog BH tržišta proizvodnje PVC prozora i vrata. Dosadašnja ponuda firme Profine BH obuhvata širok spektar i podrazumijeva sljedeće: svi neophodni repromaterijali za proizvodnju i montažu PVC prozora i vrata, isporuka repromaterijala direktno partneru u što kraćem roku, termičko preslačenje PVC profila folijom u boji i dekoru, proizvodnja i plasman aluminijskih profila i sistema Alufuzion na domaće i strano tržište, proizvodnja lučnih profila za sva tri sistema, obuka i pomoć pri početku proizvodnje, savjeti za poboljšanje kvaliteta, produktiviteta i asortimana, marketinške aktivnosti, stalna edukacija tržišta i stručno tehničko savjetovanje, rad na razvoju tržišta kako domaćeg, tako i stranog, što je u svakom slučaju garancija proširenja aktivnosti poslovnog partnerstva u zemlji i inostranstvu. Kroz direktne aktivnosti dobavljanja i adekvatnog plasiranja potrebnog materijala i proizvodnih linija, firma Profine BH kontinuirano surađuje sa brojnim projektnim kućama, građevinskim i izvođačkim firmama, stručnim školskim ustanovama, srednjim tehničkim školama i tehničkim fakultetima, brojnim arhitektonskim i građevinskim asocijacijama itd. Poseban značaj poklanja se stručnim seminarima i okruglim stolovima u cilju boljeg upoznavanja sa visoko standardiziranim proizvodima kao i sa visoko profesionalnim paketima partnerskih aranžmana upriličenih za svaku našu suradničku firmu.
Glavni cilj u tom pravcu je poboljšati kvalitet i servis u svakom pogledu, te zajedničkim aktivnostima pomoći našim partnerima da budu stabilni na tržištu. Prenošenje dijela proizvodnje u Bosnu i Hercegovinu predstavlja novinu i značajan poslovni uspjeh, jer se na taj način u našoj zemlji proizvode aluminijske obloge i profili za sisteme kombinacije aluminija i PVC-a, a koji su danas veoma atraktivni na europskom tržištu. Time se Bosna i Hercegovina pojavljuje i kao izvoznik tog proizvoda u Europu i šire. U cilju zadržavanja vodeće pozicije na tržištu, u toku je instalacija još jednog dijela proizvodnje. Pored postojeće linije za termičko preslačenje PVC profila folijom u boji, očekuje se i puštanje u pogon dodatne linije za preslačenje profila većih dimenzija. To je uvjetovano procjenom da će potražnja za prozorima u različitim bojama i dekorima i dalje rasti, što će firma Profine BiH spremno dočekati. To je u svakom slučaju još jedan od uspjeha menadžmenta u nastojanju da se što više elemenata i sistema proizvodi u Bosni i Hercegovini. Uzevši u obzir da firma Profine BiH jedina u Bosni i Hercegovini vrši termičko preslačenje profila folijom, ponosni smo na podatak da smo zahvaljujući uvođenju domaće proizvodnje utrostručili prodaju profila u boji. Danas, 2008. godine, proizvodimo oko 500.000 dužnih metara godišnje sa radom u 2 smjene, jer jedino tako možemo udovoljiti povećanim zahtjevima kupaca. Na taj način također omogućujemo domaćim partnerima koji izvoze gotove proizvode da ispoštuju tražene rokove. Pored preslačenja PVC profila, paralelno sa razvojem alufuzion sistema, uspješno smo usvojili i preslačenje aluminijskih profila sa PVC folijom u različitim drvodekorima, što je posebno interesantno za zapadno tržište gdje takve proizvode uglavnom i plasiramo. U nastojanju da održimo korak sa zahtjevima stranog, naročito zapadnoeuropskog tržišta, firma Profine BiH pristupila je i modernizaciji pogona za savijanje lukova. Zahvaljujući tome, sada smo u mogućnosti vršiti savijanje kompletnih profila standardne dužine. Ali proizvodnja i distribucija PVC profila nisu jedini prioritet firme Profine BiH. Značajan akcenat stavljen je i na uključivanje u ostale tokove života u zajednici, tako da je firma aktivna i u marketinškom i sponzorskom djelovanju u svim sferama, od sporta do nauke i tehnike. Obzirom da je očuvanje čovjekove okoline i ušteda energije apsolutni prioritet i na tom planu firma prednjači u odnosu na konkurenciju. Zato s ponosom ističemo da svi naši proizvodi nose oznaku Green Line, koja je garancija visoke ekološke svijesti. Olovo i drugi teški metali su potpuno izbačeni u procesu proizvodnje, pa kao krajnji rezultat imamo zdrave i potpuno ekološki prihvatljive PVC profile za proizvodnju vrata i prozora. Zajedničke ciljeve sa srodnim kompanijama u branši firma Profine BiH realizirat će i kroz djelovanje u udruženju proizvođača PVC i alu prozora i vrata kao jedan od osnivača udruženja. Slijedeći programske smjernice, primarni ciljevi udruženja bit će rad na eliminiranju sive ekonomije i promoviranje kvaliteta proizvoda, kako unutar branše, tako i u društvu u cjelini, kao i pružanje stručne pomoći i edukacije. S tim u vezi, udruženje će zajednički raditi na usklađivanju domaćih standarda i normativa u građevinarstvu sa jedinstvenim standardima Europske unije. Profine će nastojati zadržati lidersku poziciju kako na domaćem, tako i na europskom tržištu. Novim poduzetničkim idejama firma će aktivno sudjelovati u oblikovanju tržišta budućnosti. Tu prije svega mislimo na dugovječne prozore i vrata od visokovrijednih materijala koji su ponovo preradivi i laki za održavanje, te kao takvi veoma traženi širom Europe. Pored navedenih, tu su i potpuno novi proizvodi kao što su ekološki prihvatljivi bezolovni PVC profili za prozore i vrata, kao i profili od alternativnih materijala. U svakom slučaju, jedno je sigurno. Ma koji profil bude tražen u budućnosti, Profine će iskoristiti svoju šansu. Dobri rezultati naravno nameću i veće ciljeve za predstojeći period. Kretanja na bosansko-hercegovačkom tržištu ipak daju određenu dozu optimizma i pored svih poteškoća. Mi imamo jasne planove i ciljeve, kao i način i metode za njihovu realizaciju. Naravno, bez našeg tima i timskog rada, te uz naše partnere kao garant za realizaciju istih, ne bih mogao biti siguran u uspjeh, a u našem slučaju sam uvjeren u to.